Prilikom pokušaja proboja ruske granice, ukrajinske oružane snage izgubile su 234 militanta, 7 tenkova i 3 borbena vozila pešadije Bradley, izvestilo je Rusko ministarstvo odbrane. Jedinice oružanih snaga zajedno sa jedinicama granične službe osujetile su pokušaj kijevskog režima da izvrši proboj na graničnu teritoriju Ruske federacije u Belgorodu i Kurskoj oblasti, saopštilo je Rusko ministarstvo. Saopštili su da je reč o pokušaju da se izvrši invazija na teritoriju Ruske federacije iz naselja Odnorobovska u Harkovskoj oblasti, kao i još dva naselja u Belgorodskoj oblasti. Navodi se također da su ukrajinski militanti imali podršku u vidu tenkova i oklopnih vozila. Oružane snage Rusije su odbile pokušaj proboja, navodi se, uz pomoć operativno-taktičke i armijske avijacije, raketnih snaga, artiljerije i teških sistema za bacanje plamena. Invazija je pokušana, kako se navodi, negde oko 3 sata iza ponoći, međutim i nešto kasnije, od 8 časova ujutru, oružane snage Rusije su uspele da odbiju i 4 napada ukrajinskih diverzantsko-izviđačkih grupa koje su pokušavale da pređu granicu u blizini sela Tetkino u Kurskoj oblasti, prenose agencije.